Vlada Republike Srpske prenijela je na grad Doboj površinu zemljišta od 300.000 metara kvadratnih na lokalitetu Putnikovo brdo. Svi imovinsko-pravni odnosi su riješeni i grad je sada postao vlasnik tog zemljišta sa ciljem formiranja nove industrijske zone. Grad je naravno preuzeo obaveze, shodno prostorno-planskoj dokumentaciji koja je međuvremeno izgrađena i usvojena. Grad kreće u ozbiljne investicione poduhvate na tom području. Na Putnikovom brdu mi imamo dva pravca. Kroz prostorne akte mi smo predvidjeli da i izmjestimo kazneno-popravni zavod, to je na jednom lokalitetu. S obzirom da se radi o velikoj površini zemljišta, imamo već da kažem, zainteresovane investitore za solarne panele. Ova lokalna zajednica ima šta da ponudi investitorima u industrijskoj zoni Velika Bukovica, gdje je završena parcelacija te su riješene sve pravne procedure. Otvoren je javni poziv do 20. marta. Do sada se prijavilo 12 potencijalnih investitora. Nudi Doboj i određene olakšice i pogodnosti investitorima. Ono što nudi grad Doboj ne nudi ni jedna lokalna zajednica, to je sve regulisano kroz skupštinske akte gdje smo na posljednjoj skupštini donijeli. Početna cijena je 15 konvertibilnih maraka. U slučaju da izgradi se na toj parceli 30%, ako je parcela 10.000 kvadrata, ako se izgradi 3.000 objekata na toj parceli, grad Doboj subvencioniše, to jeste vraća iznos iz licitirane zemlje. Grad Doboj opremio i obezbedio prostorije za zamjenika pravobranioca Dobojske regije. Nakon sastanka Jerinić i Govedarica su zajedno sa ministrom pravde u vladi Srpske Milošem Bukelovićem obišli te nove prostorije koje se nalaze u neposrednoj blizini gradske uprave Doboj.